Ćao društvo! Prethodnih dana smo malo razgovarali o tome kako su dela klasične muzike bila inspiracija umetnicima drugih muzičkih žanrova za stvaranje muzike, te da su kompozicije klasične muzike prerađivali i prilagođavali svom muzičkom izrazu. Postoji mnogo takvih primera, a jedna od kompozicija srpskog stvaralaštva se takođe nalazi na listi često obrađivanih kompozicija. Sigurna sam da ne postoji čovek u Srbiji koji nije čuo Marš na Drinu. I verovatno se sada pitate, a šta bismo uopšte tu i novo i mogli da čujemo. Ono što je važno za početak je da znamo da je ovo delo komponovao naš čuveni kompozitor Stanislav Binički. Kompozicija je nastala tokom Prvog svetskog rata i veliča pobede srpske vojske u bitkama na Ceru i Kolubari. Kompozicija Marš na Drinu izvodila se često između dva svetska rata, da bi nakon završetka Drugog svetskog rata bila skoro pa potpuno zaboravljena i tako je bilo sve do jednog jako zanimljivog spleta okolnosti. Skoro dve decenije ovo delo je bilo potisnuto i zaboravljeno sve do jednog veličanstvenog događaja. Naime, 1961. godine naš čuveni pisac Ivo Andrić je u Stokholmu primio Nobelovu nagradu za književnost. Kao poklon domaćinima i organizatorima odneo je ploču na kojoj je bila kompozicija Marš na Drinu. Na Andrićevo insistiranje kompozicija je emitovana tokom ceremonije dodele Nobelove nagrade. Ubrzo potom Marš na Drinu se čuo i van Švedske, a naši muzičari su se ponovo zainteresovali za izvođenje ovog dela kao i mnogi strani muzičari. Od 60. godina prošlog veka kao ovamo možemo pratiti niz različitih aranžmana i parafraza ove numere. Prvi izvođač koji je snimio ovo delo 60. godina bio je danski gitarista Jürgen Igman. Iako ova kompozicija pripada klasičnoj muzici, Marš na Drinu od 60. godina publici najčešće je plasiran kao popularna, odnosno zabavna ili narodna muzika. Posebno mesto u popularizaciji ove kompozicije zauzimaju rock surf bendovi 60. godina koji su Marš na Drinu uvrstili u numere popularne, odnosno zabavne muzike za ples. Najpopularnija rock surf obrada Marša na Drinu je ona koju su napravili Shadowsi, rock surf band iz Engleske. Ubrzo nakon njih kompoziciju su obradili Jokersi i Spotniks, takođe u istom maniru rock surf koji je bio aktuelan za bendove 60. godina. Pomenuti bendovi su i snimili Marš na Drinu koji se nalazi na njihovim pločama, što je znatno doprinelo popularizaciji ove kompozicije. Sve ove obrade liče jedna na drugu, međutim jedna pop verzija Marša na Drinu se veoma razlikuje. To je obrada u verziji Cherry Weiner koja ovo delo izvodi na električnim orguljama uz pratnju bubnjeva. A šta se za to vreme dešavalo u našoj zemlji? Za to vreme, dok je Marš na Drinu osvajao pop-rock inostranu scenu, u našoj sredini ova kompozicija je poprimila drugi karakter, narodni. Najveći doprinos u popularnosti ove kompozicije dalo je izvođenje aranžmana ansambla Urošević, predvođen violinistom Vlastimirom Pavlovićem Carevcem. Ovaj ansambl je često nazivan i narodni zbog svog repertoara. U cilju popularizacije narodne muzike, ansambl Urošević izvodio i obrađivao mnoga narodna vokalno-instrumentalna dela. 60. godina na njihovom repertuaru se našlo i ovo delo sa kojim su ostvarili veliki uspeh i puno prodatih ploča na kojima se nalazio snimak ove kompozicije. Tako je uz ansambl Urošević ova kompozicija ušla u narod i mnogi dalje misle da je to neka narodna numera. Svakako jedna od najzanimljivijih obrada Marša na Drinu je ona koju je napravio slovenački bend Laibach. I poput svih kompozicija iz oblasti klasične muzike koje su postale tako popularne, i Marš na Drinu se našao u mnogim domaćim, a i stranim filmovima. Ja sam vam danas navela samo neke od umetnika koji su obradili Marš na Drinu. Ja se nadam da ćete vi ovo istraživanje nastaviti, da ćete naći svoje omiljeno izvođenje. Ja bih vam svakako preporučila da odslušate Marš na Drinu u izvođenju Simfonijskog orkestra Radio Televizije Srbije, a zatim i jedno onako baš fino koje je izvela francuska glumica i pevačica Marie Lafore, koja je pesmu naslovila jednostavno Drina i peva je na italijanskom jeziku. Društvo, toliko za danas. Vidimo se sutra. Ostanite dobro, ostanite kod kuće. Ćao!